Super. Dragi učenici, naša lekcija za ovu sedmicu su opet sistemi linearnih jednadžbi. Prošle sedmice smo naučili kako rješavati sisteme linearnih jednadžbi metodom substitucije ili zamjene. Ove sedmice nam dolazi na red sljedeći metod, metod suprotnih koeficijenata. Možda vam je čak ovaj jedan od najpoznatijih iz osnovne škole. Prvo ćemo se prisjetiti što je to sistem linearnih jednačina, zatim ćemo se prisjetiti što je rješenje i onda ćemo se prisjetiti koja to rješenja sistem može imati. Dakle, linearni sistem ili sistem linearnih jednačina jednačine sa dvije nepoznate sistem ovog oblika ax plus b y jednako e, pri čemu su a, b i e koeficijenti. Cx plus dy je f, dakle cd i f su realni koeficijenti, a x i y su naše nepoznanice. Dakle, dvije linearne jednadžbe sa dvije nepoznanice. Ono što je rješenje ovog sistema, to su parovi x i y koji zadovoljavaju sistem ovih jednačina, znači obje jednačine. Riječ je dakle o tačkama koje leže na oba ova pravca. Jedan od načina rješavanja ovog sistema, prošli put smo rekli, je metod substitucije ili zamjene, a evo ovaj put ćemo odraditi metod suprotnih koeficijenata. Najprije prisjetimo. Kad imamo dva pravca, oni se mogu sjeći u jednu tačku i tada sistem ima tačno jedno rješenje. Vidjet ćemo kako to izgleda na crtežu. Ako imamo dva pravca, može se desiti da oni nemaju zajedničkih tačaka. Tada su ti pravci paralelni i tada naš sistem nema rješenja. Može se desiti da se dva pravca podudaraju, tada imaju beskonačno mnogo presječnih tačaka, pa i beskonačno mnogo rješenja. To izgleda ovako, već ste vidjeli ovaj crtež, ali nije zgori. Dakle, kada su paralelni, a vi hidrozi pravac, pravce nemaju presječnih tačaka, a sistem nema rješenja. Evo ih sjeku. Sjeku se u jednoj tački koja ima svoje koordinate x, y, dakle sistem ima jedno jedinstveno rješenje x, y. To je jedna tačka. Evo, plavi i rozi spektri se podudaraju, preklapaju, imaju beskonačno mnogo presječnih tačaka, pa tako i ovaj sistem će imati beskonačno mnogo rješenja. Sada ćemo uraditi prvo tri primjera da vidimo svaki od ovih slučajeva, pa ćemo onda za vježbu još jedan primjer. Najčešći primjeri koje vi dobivate za rješavanje su oni kada je jedinstveno rješenje, ali može vam se desiti da nabasate i na ove, zato je uvijek dobro znati što uraditi. Riješiti sistem jednačina. Izvinjavam se. Imamo sistem x minus y je 8 i x plus 2y je 13. Kako bismo ovo riješili metodom suprotnih koeficijenata? Što podrazumijeva metoda suprotnih koeficijenata? Dakle, rekli smo da su brojevi koji su uz x i y koeficijenti. Suprotni brojevi, znamo da su brojevi koji imaju istu apsolutnu vrijednost, ali dakle, kad ih gledamo bez apsolutne, imaju suprotan predznak. Znači, 5 i minus 5, 10 i minus 10, 1 trećina i minus 1 trećina. To su suprotni brojevi. Pa sad, ako je ovo metoda suprotnih koeficijenata, ona podrazumijeva da mi namjestimo na neki način uz koeficijente x ili uz koeficijente y suprotne brojeve i onda kada saberemo ove dvije jednačine, da se ti suprotni brojevi poništi i da ostane samo jedna od nepoznanica x ili y i onda na taj način da je izračuna. Pa pogledajmo dakle. Ako ovdje imamo 4 i 1, možemo namjestiti suprotni koeficijent. Ako da ovu jednačinu pomnožimo sa minus 4, onda ćemo imati 4x i minus 4. Također, možemo namještati suprotne koeficijente uz y.
što imamo minus 3 i 2, za minus 3 i 2 najmanji zajednički sadržalac je 6 za 3 i 2. Stoga ćemo znači množiti ovu sa 2, imat ćemo minus 6y, a ovu sa 3 imat ćemo 6y. Oni ako bismo sabrali ove jednadžbe, oni bi se poništili. Ako već imate izbor, uvijek je bolje birati da množite jednu, a ne obje, jer je manje posla. Pa ja ću izabrati da pomnožim drugu sa minus 4. Dakle, samo prepišemo, drugu prepišemo i stavimo puta minus 4. Sljedeći korak je množenje. Dakle, pa se opet prepisuje x puta minus 4 je minus 4x. 2y puta minus 4 je minus 8y, 15 puta minus 4 je minus 52. Sljedeći korak, rekli smo, je da ove dvije jednačine sabere. Sabiramo x-eve sa x-ovima, y-one sa y-onima i slobodne članove sa slobodnim članovima. Dakle, 4x i minus 4x se poništi, minus y i minus 8y je minus 11y, 8 minus 52 je minus 44. Odavde izrazimo y, y je minus 44 kroz minus 11 i y je 4. Sad se postavlja pitanje kako izračunati x. Vratimo se u početnu jednačinu. I gledamo koja nam je malo jednostavnija. Da izrazimo jednu i da uvrstimo u nju. Dakle, možete direktno uvrstiti pa računati, ali pošto je ovdje jako jednostavno izraziti x, sam izrazila x, x je 13 minus 2y. Mogli smo odmah uvrstiti, da vraćam se u početnu, on koji smo izračunali, x plus 2 puta 4 je 13, računati x možemo izraziti. X je 13 minus 2y, izračunamo, to jest uvrstimo zadanu vrijednost y, 13 minus 2 puta 4, odnosno 13 minus 8 i x je 5. Dakle, dobili smo jedinstveno rješenje i ovo je dakle onaj prvi slučaj kada se dva pravca sjeku u jednoj tački. Sada ćemo vidjeti sljedeći primjer. Imamo sistem jednačina, 5x plus y je minus 1 i minus 10x minus 2y je 2. Šta bismo ovdje mogli uraditi? Evo za x recimo prvu jednačinu pomnožiti sa 2. A već vidimo da je isto i za y. Znači, u jednačinu množimo sa 2, drugu samo prepisujemo, pa imamo 5x puta 2 je 10x, y puta 2 je 2y i minus 1 puta 2 je minus 2. Mi ovdje vidimo da imamo i za x suprotne koeficijente i za y. Sljedeći korak je da saberemo ove dvije jednačine. Međutim, kad sabiramo, pogledajte, minus 10 se poništi, minus 2y se poništi, minus 2 plus 2 se poništi i mi u stvari dobijemo 0 jednako 0. A šta smo rekli kad se dobije neki tačan izraz? Rekli smo da ta jednačina u tom slučaju, odnosno taj sistem, da ima beskonačno mnogo rješenja. Sad ćemo uzeti sličan primjer. Prije njega samo da napomenemo kako rješenja zapisujemo. Dakle, zapišemo jedno, a recimo jednačine izrazimo y. Y bi bilo minus 1 minus 5x. I na mjesto y upišemo to i kažemo x je realan. I sad ako izaberete jedan realan broj x i uvrstite ovdje, dobit ćete jedno rješenje. Ako izaberete r drugu vrijednost, uvrstite ovdje, dobit ćete drugu. Koliko R ima članova, brojeva? Ima ih beskonačno mnogo. Uvrštavajući tako tih beskonačno mnogo ovdje, mi dobivamo
beskonačno mnogo rješenja. Sljedeći primjer, rekla sam, jako sličan, dakle razlikuje se samo u jednom broju, ali vidjet ćemo da to dosta utječe na rješenje. Dakle, opet namještamo suprotne koeficijente, kada tu jednačinu množimo sa 2, kada tu jednačinu pomnožimo sa 2, dobivamo 10x plus 2y minus 2. Drugu samo prepisujemo. Sljedeći korak je da ove dvije jednačine saberemo. Dakle, vidimo što ćemo dobiti. 10 minus 10 se poništi, plus 2y minus 2y se poništi, minus 2 minus 2 će biti minus 4. Dakle, ovo kad se poništi ostaju nule, a sa desne strane je minus 4. Da li je nula jednako minus 4? Jesmo li dobili tačnu nejednakost ili netačnu? Tačnu jednakost, ispričavam se, ili netačnu jednakost? Ovo je netačno. Kad je netačno, mi kažemo da je naš sistem nemoguć, to jest da nema rješenja. Dakle, sad smo prošli kroz sve tri moguće situacije. Sada ćemo uraditi još jedan primjer da malo izvježbamo metod suprotnih koeficijenata. Naravno, vi ćete još vježbati i dobiti zadataka iz vaše zbirke na koje će vas uputiti profesorice. Dakle, sljedeći primjer nam je riješiti sistem 2x plus 3y jednako 7 i 3x minus 6y jednako 7. Mi ovdje možemo raditi da namještamo da budu suprotni koeficijenti uz x i da budu suprotni koeficijenti uz y. Vidimo da uz y je mnogo jednostavnije i da ga samo treba pomnožiti sa 2, da bismo imali 6y i minus 6y. Ali evo, ja ću se odlučiti ovaj put na drugi način, da vidimo kako učiniti kad moramo oba množiti. Znači, u prvom imamo 2x, u drugom imamo 3x. Zajednički za 2 i 3 je 6. Dakle, jedan trebamo proširiti do 6, a drugi do minus 6, ili prvi do minus 6, drugi do 6. Uopće nije bitno koji će biti koji. Odlučila da prvu jednačinu množim sa minus 3, a drugu jednačinu sa 2. Ako prvu jednačinu pomnožimo sa minus 3, imat ćemo 2 puta minus 3 je minus 6x, y puta minus 3 je minus 9y. 7 puta minus 3 je minus 21. Drugu, ako množimo sa 2, imamo 3x puta 2 je 6x, minus 6y puta 2 je minus 12y i 7 puta 2 je 14. Što nam je sljedeći korak? Jeste zapamtili? Sljedeći korak je da ove dvije jednačine saberemo. Namještali smo i uvijek treba biti kad se beremo da se jedna nepoznanica izgubi. Minus 6x, 6x se poništi. Dakle, dobro smo uradili. Minus 9y plus minus 12y je minus 9y minus 12y. To je minus 21. Minus 21 plus 14 je 7. Dakle, imamo minus 21y jednako je minus 7. Odavdje dobivamo da je y jednako minus 7 kroz minus 21. Ako skratimo minus 7 i minus 21 sa minus 7, y je 1/3. Kada smo našli y, trebamo izračunati x. X možemo računati vrlo jednostavno. Da uzmemo bilo koju od ove dvije jednačine, u nju uvrstimo y i izračunamo x. Ja sam se ipak odlučila da uzmem prvu, sada ćete vidjeti, da izrazim x, pa tek onda uvrstim y, ali je apsolutno svejedno. Dakle, 2x plus y je 7, x je 7 minus 3y kroz 2, kroz 2 zato što je 2 broj koji stoji uz x. Sada u ovu jednačinu ja uvrštavam y koje smo izračunali. Dakle,
7 minus 3 puta 1 trećina kroz 2. X je i puta 1 trećina je 1. Dakle, 3 se skrati, možete ići tim putem. X je 6 kroz 2, odnosno 3. Dobili smo rješenje za x, rješenje za y. Znamo da to grafički u stvari predstavlja presječnu tačku za dana dva pravca, pa rješenje zapisujemo u obliku x, y je 3 i 1 trećina. Ja se nadam da mi kad pričamo o sistemu, vi već zamislite u glavi dva pravca koja se sjeku kad dobijemo ovo jedinstveno rješenje. Ovo bi u stvari bilo sve za današnju lekciju. Nadam se da ste se prisjetili metode suprotnih koeficijenata i da vam je jasan postupak rješavanja. Sad na nekoliko primjera vi trebate izvježbati i preraditi ovu metodu da uvježbate metodu, a onda će se raditi malo složeniji zadaci. Dakle, ono što smo koristili od literature je vaša zbirka zadataka Adem Huskić i udžbenik Matematika 1, drugi dio Dakić Elizović. Hvala vam na pažnji i čuvajte se. Doviđenja!